Gotovo pola prosječne plate potrebno je za iznajmljivanje garsonjera u Podgorici. Što se tiče garsonjera, imamo nenamještene, uglavnom se kreću oko 200 eura. A namještene garsonjere od 250, čak imamo i do 300 eura na ponudi. Cijene su nepromijenjene, ima interesovanja, mada je svakim danom sve više stanova na tržištu na ponudi za izdavanje, pa vjerovatno to izgleda da je manje interesovanje. I to ne zbog volje, nego nevolje. Iako postoji gotovo 250.000 kuće i stanova i manje od 200.000 porodica, njih skoro 40.000 je bez krova nad glavom, a nerijetko sa malim ili nikakvim primanjima. Zato Fond za solidarnu stambenu izgradnju najavljuje izgradnju stanova za iznajmljivanje i to po cijeni koja zvuči nevjerovatno. Ta opcija za iznajmljivanje stanova po 2 euro po kvadratu prije svega će se odnositi za početak na penzionere sa niskim penzijama, penzijama do 150 eura na mjesečnom nivou i mladim bračnim parovima koji nisu zaposleni. U fondu boravi savjetnik Svjetske i Evropske banke za razvoj. Ukoliko dođu do povoljnog kredita, kamen temeljac će prvo biti postavljen u Podgorici. Zna se mjesto, ali ne i vrijeme, pa bi se oni koji se već raduju ovim najavama mogli i načekati. Najmanje podstanara je u Andrijevici, što je i realno, a najviše je podstanara u Budvi. I ako bi gledali te podatke Mondstata, onda bi smo prvo počeli sa Budvom, međutim, ipak je gro stanovništvo u Podgorici. A tu je za 1 m2 potrebno od 3 do 4 prosječne plate. Cijena za prodaju osjeća se neki blagi rast cijena. Interesovanja ima uglavnom više interesovanja za Primorje, ali ima i za Podgoricu. U Podgorici su cijene od 1000 pa čak i do 1600 eura po kvadratu. Sve zavisi od lokacije. I trenutno uglavnom od većini skupih bankarskih kredita. Stambena štedionica koja bi dodjeljivala povoljnije kredite još nije i ne zna se kada će zaživjeti. Svakog pojedinca koji bi štedio izvjesnu sumu novca mjesečno u stambenoj štedionici, na osnovu štednje on bi dobijao povoljni kredit s kojim bi rešavao rešenje postojeće ili kupovinu nove stambene jedinice. Nacrt zakona o stambenoj štedionici je za sada upravo to, samo nacrt koji je fond predao Ministarstvu financija. A ako je suditi na osnovu plana vlade za ovu godinu, to će i ostati bar do 2015. Stambena štedionica se u programu rada ne pominje.